Pre svega da se dobro provedete uz ekstra zdravlje. Sunt moia, mi s-a numit.
voce di poet, e o stemma mi pesta, o se tu sei l'ombret. Hajde žero, ja sam ovdje sasvim slučajno, malo mušnje sujete, malo što je došao. Učinim pravu stvar, pusti mi tu staru stvar, što taj ljubav posveće, da se zove ošeća. Učinim pravu stvar, pusti mi tu staru stvar, što taj ljubav posveće, da se zove ošeća. Učinim pravu stvar, pusti mi tu staru stvar, što taj ljubav posveće, da se zove ošeća. Učinim pravu stvar, pusti mi tu staru stvar, što taj ljubav posveće, da se zove ošeća. Živo, živo, živo! Nesemo
i nešto što do sada nisam imao prilike da vidim, a to je za osoblje restorana Hotela Sloboda, koje je izuzetno veselo bilo. Molim vas jedan veliki aplauz za njih. Večeras su ovdje vaši drugovi i prijatelji iz drugih gradova. Nadam se da nekog neću preskočiti, počet ću ovako redom koje poznajem. Znači ovdje su večeras došli vaši prijatelji iz Obrenovca, Beograda, Lazarevca. Mačvanske, Mitrovice i Sremske Mitrovice. Iz Pančeva. Nadam se da nekog nisam preskočio, namjerno sam ostavio Golubara iz Šapca. Ja već dugi niz godina dolazimo ovdje, družimo se sa vama, ali zato vas molim veliki aplauz za ove šabačke šampione, vaše drugovi prijatelje. Ako se nekog preskočio da pozdravim, izvinjavam se, ali evo da krenemo zbog toga što smo i došli večeras, a to je dodjela priznanja najboljima u 2015. godini. Krenut ćemo prvo od udruženja, zato vas ću vas zamoliti da udruženje 868 prvo podeli svoje nagrade. Gera je ovdje inače kao predsjednik opštinskog saveza i pomoći mi da podelimo nagrade opštinskog saveza Odžaci. Ali pre toga, kao što sam rekao, udruženje 868 Nebeski gospodari iz Gravunkova. U takmičarskoj 2015. godini ostvareno je ukupno 6 rezultata, od kojih 3 u okviru društvenog kupa. Treće mjesto pripalo je Stojanović Draganu sa rezultatom 6 časova 39 minuta. Drugo mjesto pripalo je Stanković Doranu sa vremenom 7 časova 22 minuta. I prvo mjesto osvojio je Stojević Slađan sa rezultatom 11 časova i 17 minuta. Najbolji letač društvenog kupa bio je Tekendu sa vremenom 12 časova 07 minuta. U društvenom juniorskom takmičenju postignut je jedan rezultat. Prvo mjesto osvojio je Zoran Stanković sa vremenom 6 časova. Najbolji letač ovog takmičenja je Mame Čedu sa vremenom 7 časova 23 minuta. Ujedno Zoranu za ovaj rezultat pripada i prelazni pehar u juniorskom takmičenju. Što se tiče seniora, udruženja 868 Nebeski gospodari, postignuta su dva rezultata. Drugo mjesto sa rezultatom 8.32 pripalo je Slađanu Stojeviću. Slađan je imao i dva šampiona letača, 10.57 i Goluba sa vremenom 11 časova 36 minuta koji je zlatna alka seniorskog prvenstva udruženja. Prvo mjesto ove godine u udruženju 868 osvojio je Zoran Stanković sa vremenom 8 časova 35 minuta. Najuspješniji takmičar udruženja je Zoran Stanković, prosjek iz Valjeta 7 časova 17 minuta. Inače Zoranu pripada pekar i prelazni ovaj veliki. Zaduše ne znam da li je trajno vlasništvo, ali u svakom slučaju svaka čast. Ne vjerujem da ćeš ovo sve moći odneti, preporučujem ti da ostaviš ovdje, a mi prelazimo na udruženje Srb 307. Zato ću zamoliti Jola Babića da im pomogne da podelimo ove nagrade. Čekaj, Renato. Molim se, dao Bog. Udruženje Srb 307, borac Bački Gračac. Četvrto mjesto senjori pripalo je gospodinu do mene, Babić Jovan u prosjek 9 časova 16 minuta. Jovan je imao i 4 šampiona ledača. Bravo, Jovane. Treće mjesto seniorskog prvenstva pripalo je Nemanji Bukviću sa vremenom 9 časova 34 minuta. Nemanji je imao 6 šampiona letača.
Drugo mesto, sredničko prvenstvo pripalo je Milanu Radakoviću sa vremenom 9:47. On ima i 4 šampiona letača, a ujedno Golub Tekerduz sa vremenom 13:37 je Zlatna Alka i najbolji letač sredničko prvenstvo 2015. godine. I najbolji ove godine bio je Milan Dragosavac sa vremenom 10:14. Milan je u svom jatu imao i 5 šampiona letača. Njemu pripada i prelazni pehar, sve čestitke. Ujedno udruženje SR-307 Borac Bački Gračac jednom zahvalnicom za dugogodišnji rad u udruženju želim da se zahvali Dušanu Ivaniću Pakulju. A mi idemo dalje. Udruženje SR-348 Plava ptica Rakova. Ja koliko vidim, Arkera je čuo dobro. U ovom udruženju postignuta su 2 rezultata. Prvo mesto juniori, Mijajlović Radenko, 7:57. Sve čestitke. U ovom takmičenju Gera ima i najboljeg letača, a to je Marija sa vremenom 8:00. U sedmičkom prvenstvu udruženja 3:48 Plava ptica Ratkovo postignut je jedan rezultat, kao drugi, nego ponovo Mijajlović Radenko 10:13. Izvoli Gero. Ujedno Golub Marija sa vremenom 13:30 i najbolji letač seneskog prvenstva udruženja 3:48 iz Ratkova. Njemu pripada i ostatua. Sve čestitke za Geru i njegove ljubice. Ovo ćemo isto ostaviti ovde. A mi prelazimo na dodelu nagrada u saveznim takmičenjima. Evo, Gera će mi pomoći da podelimo ove nagrade. A mi krećemo od juniorskog prvenstva Opštinskog saveza Odžaci. Postignuto je 6 rezultata. 6. mesto osvojio je Milan Petrović, SR-376 Karavukovo, sa vremenom 4:20. Peto mesto pripalo je gospodinu do mene, Radenku Mijajloviću, sa vremenom 5:01. Gera je imao jednog vanrednog letača, 8:20. Četvrto mesto, dokazano majstoru gluvarstva, Miroslavu Kotalu, SR-829, Bačka Palanka, 5:05. Čestitamo. Treće mesto junior i opštinski savez Odžaci. Milovan Mladenović, SR-376 Karavukovo, 6:15. Drugo mesto juniori, Zoran Stanković, takođe iz Karavukova, Srb Bosna 6-8, 6:49. Zoran je imao i jednog vanrednog letača 8:35 i golova šampiona 9:59, koji je ujedno i najbolji letač i Zlatna Alka juniorskog prvenstva Opštinskog saveza Odžaci za 2015. godinu. Izvodim i momu za letače.
čast. I mi smo došli do ovogodišnjeg šampiona, odnosno prvaka juniorskog opštinskog saveza Odžaci 2015. Na prvom mestu Boban Janić, 7:14. Udruženje, inače, 677 Karavukovo. Imao jednog vanrednog vozača, 8:17. Svaka čast, majstore. Kao što smo mogli vidjeti, odgajivači iz Karavukova ove godine su držali primat u juniorskom prvenstvu. Molim vas jedan veliki aplauz za Karavukovo. U juniorskom prvenstvu opštinskog saveza imali smo jedno takmičenje, a to je za uzrast od 11 do 18 godina. Zamolit ću vas za malo pažnje i da jednim velikim aplauzom nagradimo ovaj rezultat. Nama je ovaj teško kad izgubimo nekog drago. Ovaj momak je posvetio, kako da kažem, ovaj rezultat i sve buduće svoje pokojnoj majci. Molim vas, jedan veliki aplauz za Nemanju Radmanovića iz Kule. 11:17. Nemanja je imao 6 šampiona letača. 10:46, 10:46, 11:18, 11:18, 11:47 i gol sa vremenom 11:51. Najbolji letač iz Zlatna Alka, juniorskog prvenstva opštinskog saveza Odžaci za uzrast od 11 do 18 godina. A mi polako prelazimo na seniorsko prvenstvo opštinskog saveza. Postignuto je 27 rezultata. 27. mesto, Željko Babić iz Bačkog Gradca, udruženje 307, 7:10. Ivan Radaković, 7:29, također iz Bačkog Gradca. Vanredan letač, 9:20. Dvadeset peto mesto, ponovo čovjek iz Bačkog Gradca, Nikola Ćup, 7:31. Poradi mome, pripadamo i medalje. A na 24. mjestu, slobodno mogu reći, kapiten iz Bačkog Gradca, gospodin Jovan Babić, 7:45. Udruženje 307, imao je 2 vanredna letača, Joja, svaka čast Jovane. Medalja, Jole, samo medalja, svaka čast. 23. mjesto, rezultat 7:54, Milan Mladenović iz Bačkog Brestovca, udruženje 209. Letač šampion, 12:53. 22. mjesto, Jovo Korać iz Kule, udruženje 530, 8:06. Imao je 2 vanredna letača, 9:17, 9:25. I medalje za njega. 21. mjesto, Milisav Krstić iz Odžaka, udruženje 677, 8:22. Vanredan letač, 9:16. Čestitamo, svoje čast. Kriso! 20. mesto, Martin Vogrincu, 582 Odžaci, 8:33. Vanredan letač, 9:00, šampion, 10:40. 19. mjesto, Vidoš Slobodan, iz Odžaka, udruženje 677, 8:46. 3 vanredna letača, 9:12, 9:20 i 9:30. Svaka čast. Čestitamo. Evo jedno, čestitamo. Svako, bravo. 18. mjesto, pripalo je Nebojši Kosanović, udruženje 530 iz Vrbasa, 8:58. Evo i diploma.
Ima i 4 mladih gledača, 9.02, 9.04, 9.20 i 9.24. 17. mesto pripalo je Radomiru Stefanoviću, Srb 677 Odžaci, 9:05. On je imao 5 mladih gledača, 9:00, 9.25, 9.25, 9.30, 9.50, gledača šampiona, 10:00, svaka čast. Kuviću! Čekaj, stari, ne čutaj! Kako lepo da se kumovi podržavaju. A na 16. mjestu, pošto idemo dalje, Boriša Lazarević iz Srpskog Miletića, udruženje 355, 9:00, 17:00. On ima i dva šampiona, 11:25 i 20:00, 20:00. 15. mjesto, opštinski savez seniori, Branko Jovanović, 582 Odžaci, 9:37. Jedan, dva najbolji igrač, 9:50 i dva šampiona, 11:02 i 11:00, 10:00, svaka čast. Bravo, ne, bravo, ne. Na 14. mjestu, Nikola Džomba, Srp 355, Kula, 9:40. Nikola imao 4 magre letača, 9:37, 9:37, još jedan 9:37, 1:940 i letač šampion, 12:41. 13. mjesto, Milovan Mladenović, 376 Karavukovo, 9:46. Tri letača šampiona, 11:55, pardon, 10:55, 10:57, 11:31. Svaka čast. Bravo, Mančo. Mane, avaj, vera. 12. mjesto, opština Odžaci, 2015. gospodin do mene, Radenko Mijajlović, 9:56. Bravo. Gdje ima dva šampiona, 11:51 i 12:20. Šampione! 11. mjesto pripalo je Nemanji Bukvić iz Bačkog Gradca sa rezultatom 9:59. Nemanja je imao iz 4 vatrena letača, 9:07, 9:18, 9:18, 9:15. I dva šampiona, 11:07 i 11:52. Čestitamo, svaka čast. Dolazimo do rezultata preko 10:00. 10. mjesto i vreme 10:12. Željko Tanuđić, 582, Odžaci. Jedan vanredan letač, 9:00, 55 i 4 šampiona, 10:10, 10:50, 10:50 i 10:55. Čestitamo. 9. mjesto, seniorsko prvenstvo 2015. Bogdan Knežević iz Bačkog Gresovca, udruženje 210. 10:00, 32:00. Jedan vanredan letač, 9:15 i 3 šampiona, 11:55, 13:05 i 13:57. Svaka čast. Sve čestitke. 8. mjesto, Zora Stanković iz Karavukova, 10:43. Zora se navadio ove večeri za nagrade, jako tako i treba. On je novih 5 letača šampiona, 10:55, 11:10, 11:11, 11:14 i 12:00, 1:00, svaka čast. A sad molim vas, posebno pažnje za jedan rezultat koji mi je privukao pažnju. Na 7. mjestu opštinskog saveza za senjore 2015. nalazi se Nenad Stojanović iz Ratkova. Rezultat 10:52 i 7 letača na 10:52. Svaka čast. Ovo
Šesto mesto, Stojanin Cekić, 376 udruženje Skara Vukovar, 11:07. Šeste trake šampiona, 10:20, 11:15, 11:55, 12:15 i 13:40. Peto mesto, Siniša Andrejević, Srb 430, 11:22. Letači šampioni, 10:02, 10:02, 10:48, 11:29, 12:19, 13:37, svaka čast. Čekaj, opet stareš. Znate, moje, strbe. Četvrto mesto, Zoran Đorđević, 764 Ratkovo, 11:24. Gledači šampioni, 11:13, 11:45, 13:00, 14:45, svaka čast. Bravo, Zuki! Došli smo i do trojice najuspešnijih. Treće mesto, Aleksandar Stošić, 376 Karavukovo, 11:39. Četiri ledača šampiona, 11:28, 12:40, 13:22, 13:40, svaka čast. Bravo, Aleksandre, diplome samo, bravo, mesto je. Drugo mesto, senjori, Milenko Orlić, Srb 413, Bački Brestovac, 12:25. Gledači šampioni, 10:37, 12:08, 12:08, 12:43, 13:26 i još jedan, 13:26. Bravo, majstore. I ove godine, prvak seniorski opštinskog saveza Odžac 2015. Boris Drašković, 764 Ratkovo, 12:36. Gledači šampioni, 11:45, 11:45, 12:20, još jedan 12:20 i golu sa vremenom 14:50, zlatna alka i najbolji gledač seniorskog prvenstva u 2015. godini. Čestitamo. Samo reći vas da se vratite po prelazni pekar, da bi mogu ostaviti taj. Znači, gori su pripade i prelazni pekar, opštinskog saveza Odžaci za seniorsko prvenstvo. Da se zabeleze slika sa njega. Ne, to je prelaz. Ide, ostajte. U ovom zaključenju imali smo i ekipnog pobjednika, to je udruženje Srb 764 Ratkovo, prosek 3, takmičara 11:37. Udruženje su činili Drašković Boris 12:36, Zoran Đorđević 11:24 i Nenad Stojanović 10:57. Svaka čast, majstri. Bravo, majstri, bravo. Sve čestitke. A mi smo došli do takmičenja za uzrast od 11 do 18 godina. Seniori, Opštinski savez Odžaci 2015. Prvo mesto, Nemanja Radmanović iz Kule, udruženje 355, 9:11. On je mali invalidni letač, 9:28, 9:37 i letač šampion 12:38, koji je zlatna alka u ovom takmičenju.
i došli smo i do najboljih pojedinaca ove godine u seniorskom prvenstvu opštinskog saveza. To je najbolji golub senior 2015. godine, ujedno moram reći i Saveza Srbije. Među okrugom je golub Marijan Dur, Srb 582-1-88-14, sa ukupno 79 bodova, Jovanović Branka 582. Inače, ovaj golub je za prvenstvo udruženja letao 13 časova 30 minuta, za KUP 15.20, za opštinu 11.10, za region 12.02, za Srbiju 14.35 i za Balkan 10 časova 20 minuta. Hvala, drugi. Svaka čast, njemu pripada i diploma. Bane, bane, diploma, bane. Ovo idemo najuspešniji stak. Ove godine šampion opštinskog saveza iz dva rezultata je Zora Stanković 8.68, prosjek 8.45. Opština Senjer 10.63 i opština Junjevi 6.48 minuta. Svaka čast. Držaj! Evo, dok je diploma. Hvala, ljudi. Čestitamo. Ove godine najbolji, odnosno najuspješniji, takmičar opštinskog saveza sa ukupno 101 bodom. Molim vas veliki aplauz. Branko Jovanović, 582. Sa čestim je. Ovo je za region A moj da se ljubim sa ljudima, pa to nije normalno. A mi smo došli do najviše takmičenja u Baškom okrugu 2015. To je sigurno okružno prvenstvo. Seniori, juniorsko nije odlučeno. Za uzrast od 11 do 18 godina, prvo mesto u ovom takmičenju osvojio je Nemanja Radmanović 355 Kula 903. Imao je 3 vanredne letača 915, 915, 940 i leta šampion 11 časova 10 minuta, koji je ujedno i zlatna alka regiona. Izvolio je Zlatnu alku i pekar. Evo, zanimanje stiže. Još jedno, molim vas veliki aplauz za mladog momka. U ovom takmičenju, znači seniorsko prvenstvo regiona, postignuto je 17 rezultata. 17. mesto, Vogrinc Martin iz Odžaka, 6:00. Sve čestitke. Na 16. mestu nalazi se Nebojša Kosanović, udruženje 530 iz Vrbasa, 6:21 minut. Na 15. Boban Janjić iz Karavukova, 6:30 minut. Bravo, Rokije, bravo, Rokije. Bravo za tebe, Rokije. Sve čestitke. Čestitamo. 14. mesto, Aleksandar Jovanović, 376 Karavukovo, 7:08 minuta. Jedan vanredan letač, 9:50 minuta. Trinaesto mesto, Jovanović Miroslav, 7:42 minuta. Nikola Džomba, udruženje 355 Kula, 7:56 minuta. Vanredan letač 9:25 i letač šampion 11:00. 11. mesto, Vidoš Sloboda, 582 Odžaci, 8:00. Letač šampion 11:55 minuta.
Deseto mesto, Slavoljub Jovanović, uzmenje 582 Ožaci. 8 časova, 23 minuta. 4, Madrena Drača, 9 časova, 9 časova, 10, 9.40, 9.40. Deveto mesto, Aleksa Veličković iz Ožaka, udruženje 3888, 8 časova, 48 minuta. Vanren Leta, 9 časova, 10 i Šampion, 11 časova, 10 minuta. Osmo mesto pripalo je Matić Dijan, udruženje 136, Novi Sad, 8 časova, 51 minut. Vanren Letača, 9.40 i 9.45. Sedmo mesto, Zvonko Mitić, udruženje 476, Zmajlo, 9 časova, 0,2 minuta. Zvonko ima 3 vanredne letače, 9.22, 9.22 i 9.26. Šesto mesto pripalo je Milanu Mladenoviću iz Bačkog Brestovca, udruženje 209, 9 časova 06 minuta. On imao i dva šampiona, 10.32 i 10.33. Peto mesto, region 2015, Stojanin Cekić iz Karavukova, 9 časova, 11 minuta. Tri letača šampiona, 10.23, 10.28, 11.35. Nemoj. Četvrto mesto, region seniori, Željko Danuđić, 582 Ožaci, 9 časova, 46 minuta. Željko ima i 3 vatrena letača, 9.25, 9.26, 9.32 i letača šampiona, 11 časova, 29 minuta. I došli smo do trojice najuspešnijih. Verovatno, ovi momci večeras zaslužuju najveći aplauz, znači najbolji među najboljima kad je bilo najteže. Treće mesto, Drašković Boris, 764 Ratkovo, 9 časova 50 minuta. Imao i 3 šampiona letača, 10.05, 10 časova 20 minuta i golu sa vremenom 13.45, zlatna alga i najbolji letač regiona, 2015. Svaka čast. Tebi, ćete moći poneći. Sve čestitke. Drugo mesto u ovom takmičenju pripalo je Orlić Milenko, 413. Bački Brestovac, 10.51. Imao je letače šampione, 10.19, 10.48, 10.48, 10.56 i 11 časova 25 minuta. I ove godine najuspešniji, najbolji među najboljima. Nadam se da mi nećete zameriti, ali čovjek koji je obeležio ovu godinu u Bačkom okrugu, prvak i šampion regiona 2015. Branko Jovanović, 10.54! Inače, Branko je, ima dva vanredna letača, 9.35, 9.40 i 3 šampiona, 11.50, 12.02 i 13.27. Inače, osmica! Inače, pored ovoga što je dobar golubar, videli smo i da su dobar igrač malo pre. Svaka čast. Sve čestitke. Srbija! U ovom takmičenju imamo i ekipnog pobednika, to je udruženje Srb 582 Ožaci. Prosek 3 takmičara, 9 časova, 41 minut. Ekipu su sačinjavali Jovanović Branko, 10.54, Danuđić Željko, 9.46 i Jovanović Slavoljub, 8 časova, 23 minuta. Najbolji golob regiona je isti golob koji je bio najbolji za opštinu, a to je Marijan Gus, Srb 582-1,
88-14, ukupno osvojenih 79 bodova, vlasnika Branka Jovanovića, Srb 582. Srbija! Ajmo opet, druga. Opet, pa iz početka. Ne pametim kad sam se ovdje vidio sve te slike. Ma nema veze. Bravo, majstore. A ne slati si, ti se da se vraćaš nazad. Pošto gospodin Branko Jovanović je ujedno i najuspješniji takmičar okruga u 2015. ukupno 101 bod. Molim vas veliki aplauz za najbolje nove godine. Ja volio. Ajde. Sve česte krnako. Bolje tebe za grnu, aj nemoj se stidiš jebiga, druži. Aj jebiga. Svi su mi naši, ljubi vas sve. A mi smo polako. A da nije bez naših gospodja koje podržavaju ovo sve, ne bi bilo ovo, da znate. Greh je što su došli ovdje par njih, svaka im čast za ovu podršku. Aj, si bela, šepo. Ajde. A mi polako, malo po malo, došli smo i do kraja. Ja mogu na kraju reći da mi je izuzetno drago što sam se večeras družio ovdje s vama, pošto ja volim doći u ovaj kraj, pogotovo što sam i vojsku služio i stekao veliki broj drugova i prijatelja. Svima vama koji ste ostvarili rezultate, u ime Opštinskog saveza regiona čestitamo na postignutim i želimo da naredne godine budete još bolji ukoliko je to moguće. Pre nego što zaključim i pozdravimo se, molim vas još jedan veliki aplauz, namjerno sam ostavio za kraj, za sve one koji nisu ostvarili rezultate u ovoj godini, a to su vaši drugovi prijatelji, a ovdje se nalaze s vama došli su da se ispoštuju. Molim vas, veliki aplauz za sve njih. I tako malo po malo, kao što sam rekao, došli smo do kraja. Svima vama, kada krenete kući, želimo srećan i bezbedan povratak vaših porodica. Do nekog novog druženja, a zakazujemo vam ga 9. aprila, znači ove godine, na Skupštini Međuokružnog saveza Srbije u Aranđelovcu. Nadam se da ćete doći i tamo da se družimo. Do tada, srdačan pozdrav i sve najveće.
Živim sa srcem, polovici teo. Još je mu to boli, ali reći ne moj. Žalimo se srcem, polovici teo. Još je mu to boli, ali reći ne moj. Smart.
Ja mogu stvari kada me pogode, kurme pešane, kuli ili zgubi. Neke niko niko ne ljubi, neke niko niko ne ljubi. Idemo još i uživo. Oh,
Thank you.
Uvijek se da si počastena, počastena ženo, sreću da ti dam. Vezana nas ljubila kao noć i dan, moja sreća to su prava oka tvoja, počastena ženo i boginja moja. Počastena ženo, sreću da ti dam, vezana nas ljubila kao noć i dan. Sreća to su, da nam pokoja, počasne naše noge, boginjo moja. Yeah.